Pred praznim tribinama na 2 tatamija vještinu u katama i borbama ekipno i pojedinačno pokazali su talent iz Republike Srpske i zemalja regiona. Prvo mjesto u generalnom plasmanu pripalo je karatistima Bijeljinskog Unsu, drugo karate klubu Šampioni iz Banje Koviljače, a treće srebrenčkom Želja i Ponu. Nisam prvi put, bio sam već dosta puta. Očekujem dobar nastup pred Balkansko prvenstvo koje me očekuje za 15 dana u Beogradu. Otkako naš klub postoji, mi dolazimo u Zvornik na takmičenje. Mislim da je jako bitno da deca non stop imaju takmičenja da bi imali neku motivaciju da nastave da treniraju. Pa makar i pod ovako otežanim uslovima da se takmiče jer za njih je ovo nešto za što treniraju. Za najuspješnijeg takmičara proglašen je Mihajlo Mitrić iz karate kluba Srpski Soko Zvornik, a najuspješnija takmičarka bila je karatistkinja zvorničkog senseija Kristina Marjanović. Karate treniram 6 godina. Počela sam tako što mi je tata trener i onda sam i ja odlučila da se bavim tim sportom zato što je borben i zato što je nekako zanimljiv i drugačiji od drugih. Ovogodišnje takmičenje održano je uz poštovanje svih propisanih mjera, vodilo se računa o dezinfekciji, držanju socijalne distance i da u svakom trenutku u dvorani ne bude više od 50 takmičara, a organizatori su se potrudili da budu dobri domaćini. S obzirom da je sport desetkovan pandemijom virusa korona, evo u jako teškim uslovima po 6. put mi ne prekidamo tradiciju i organizujemo 6. Zvornik Open 2020 u znatno manjoj, da kažem, u znatno manjem obimu i što se tiče masovnosti i svega drugog. U Zvorniku su generalno borilački sportovi dosta uspješni, ali eto mi što se tiče karatea trudimo se da naš dio posla odradimo što je bolje moguće. Iako je održano u specifičnim uslovima, kvalitet prezentovanja najmasovnijeg sporta u Srpskoj učinio ponosnim i predstavnike Saveza, koji su naglasili da održavanje takmičenja u vrijeme pandemije ima veliki značaj. Iz razloga što bez ovih aktivnosti došli smo u situaciju da djeca gube volju za treningom. Provodimo kalendar aktivnosti koliko toliko je moguće u ovim mjerama i za sad mi to uspijamo. Održali smo nekoliko tih prvenstava i nekoliko turnira, nije bilo nikakvih problema, ispoštovali smo procedure, ispoštovali mjere. Generalni pokrovitelji Zvornik Opena bili su kabinet predsjednika Republike Srpske, Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske, Ministarstvo civilnih poslova BiH i grad Zvornik.